Najotvorenija vlada do sada. To će biti aktuelna izvršna vlast, poručuje premijer Dritan Abazović članovima Američke privredne komore, čiji je bio gost na konferenciji Otvoreno s premijerom. Ko hoće da radi, ko je imao barijeru od države na način koja nije opravdana, nije zakonska, nije legitimna, ne van logike, imaće punu podršku da investiciju nastavi immediately. Osim podrške vlade, investitorima je, kaže premijer, neophodna i pomoć lokalnih samouprava. Međutim, nekim zakonskim rješenjima opštinama su, kako ističe premijer, ruke praktično vezane. Zakon o izgradnji objekata, to je još jedna rak rana crnogorske ekonomije. To je kataklizma. Zbog toga ne postoje projekti u Crnoj Gori. Zbog toga ljudi ne ulažu novac. Zbog potpuno pogrešne logike da sve treba centralizovati, prebaciti u ministarstvo. I ni jedna lokalna samouprava ne može da radi ništa jer ih je blokiralo ministarstvo. S druge strane, ministarstvo, potpuno solidarno sa ministarstvom, niti ima kapaciteta, niti ima ljudi, niti ima mogućnosti da sve to procesuira. A prema nekim procjenama u Crnoj Gori, kaže Abazović, ima do 120.000 nelegalno sagrađenih objekata, od čega bi budžet mogao da prihoduje najmanje milijardu eura. Zato je premijer sve nadležne pozvao da odluke donose brzo. A ubrzo bi, ističe Abazović, trebalo da imamo nove investicije na jugu, i to u turizmu i IT sektoru. Najveća zabrinutost premijera jeste za sjever države. I tamo ćemo pokušati da odradimo nešto što u ovom trenutku ljudima dosta izgleda nelogično, a to je da otkrivanjem novih turističkih tržišta usmjerimo jedan dio ljudi prema sjeveru koji nisu zainteresovani za primorje, plaže i velike vrućine. Da bi se to i ostvarilo, neophodno je povećati transparentnost i predvidivost uslova poslovanja, kažu u Američkoj privrednoj komori i ambasadi SAD-a u našoj državi. Američka privredna komora od početka, dakle svog postojanja u Crnoj Gori, zalaže se za transparentan i predvidljiv poslovni ambijent zasnovan na vladavini prava. Uvjereni smo da samo takav poslovni ambijent predstavlja osnovu privlačenja renomiranih investitora iz Sjedinjenih Američkih Država i drugih zapadnoevropskih zemalja. Važno je da vlada i privatni sektor imaju otvoren dijalog. Jedino tako se mogu stvoriti uslovi koji će privući investitori i ojačati crnogorsku ekonomiju. Snažan doprinos tome daće memorandum o saradnji koji je potpisan između vlade i Američke privredne komore.